U nastavku priprema za novu sezonu rukometašice Knjaževca u subotu su gostovale u Petrovcu na Mlavi, gde su učestvovale na memorijalnom turniru Dragana Stojanović-Loki. Turnir organizuje rukometni klub Sloga u znak sećanja na svoju prerano preminulu rukometašicu. Knjaževčanke su, kao i ostali učesnici, odigrale dve utakmice, u polufinalu su savladale Gornji Milanovac 28:20, a u finalu su poražene od domaće Sloge rezultatom 32:31. Što se tiče turnira, ekipa je bila dosta izmorena putom, ali ja smatram da su devojke dale doprinos time što su za nepunih 4 sata odigrali 120 minuta u jednoj, mogu da kažem, mnogo topoj hali. I dobro su dale one što zadatke koje smo tražili od njih, one su ispunile. Do početka prvenstva prve lige ostalo je još 20 dana. Dovoljno vremena za odigravanje još nekoliko kontrolnih mečeva. Do kraja ove sedmice rukometašice Knjaževca izaći će 3 puta na parket. Dve utakmice planirane su s ekipom Pirota, u sredu u gostima i u subotu u hali Kaplar, a u nedelju naša ekipa sastaće se sa rukometašicama Zaječara.